U ledenoj dvorani na Spensu naši hokejaši su sinoć praktično u prvoj trećini prelomili meč koji su dobili sa 4-1. Gosti su uspeli da smanje tokom druge deonice, ali u samom finišu meča domaći hokejaši sa 2 gola ostvarili su pobedu 7-3. Strelci za domaćina bili su Drozdik, Radosavljević, Nikolić, Pajić, Babić, Akimov i Hoholev. U ligi se nadmeće 10 klubova iz Srbije, Slovenije i Hrvatske, a trenutno su na čelu Triglav sa 32 poena, Crvena zvezda sa 25 i Celje sa 24. Naredni duel pred svojom publikom Vojvodina će odigrati 18. decembra protiv Medveščaka. Crveno-beli su došli do 9. boda u 9 odigranih mečeva, što im je donelo 7. mesto na tabeli.